Prva faza radova na izgradnji kanalizacionog sistema Plješevica u mjesnoj zajednici Buci privodi se kraju. Služba za lokalni ekonomski razvoj je koordinira radove na izgradnji mješovitog kanalizacionog sistema u mjesnoj zajednici Buci u naselju Plješevca. Radovi se izvode u dvije faze. Prva faza je polaganje kanalizacione cijevi, a druga faza je izgradnja septičke jame za prečišćavanje otpadnih voda. Radovi na izgradnji prve faze su pri kraju, a u toku sljedeće sedmice se pristupa radovima na izgradnji septičke jame. Služba za lokalni ekonomski razvoj i komunalne poslove i javne nabavke je pribavila odobrenje za građenje za ovaj projekat, te se radovi izvode po projektnoj dokumentaciji. Pošto se radi o primarnom cjevovodu, nastavak ovih radova je obuhvaćen drugim ugovorom, a radi se o sekundarnom cjevovodu i priključcima.